لوجه الله مسعانا على التقوى وممشانا، فنعمل في سبيل الله مما الله أعطانا. يعني الله تبارك وتعالى هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. الله هي prvi i ništa prije njega nije bilo. On je ahir, on je zadnji i ništa nakon njega neće biti. Vahuo zahir, i on je očit svojom moći, njegova moć se očinje na svakom čošku, na svakom mjestu, gdje god da pogledamo vidimo znakove Allaha tebareke ve ta'ala, da je on gospodar, da je on svevišnji, da je on veličanstveni, da je on moćni, da je on silni. Za onoga koji pamet ima, on batin, i on je u isto vrijeme skriven. Od koga je skriven? Od pogleda ljudi. Ljudi ne mogu obuhvatiti Allaha tebareke ve ta'ala, njegovu veličinu, njegovo uzvišeno biće. Ali su radosne vijesti došle u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji bilježi Buharija i mnogi znači suneni, da je Ebu Hurajra kazao da je sjedio, su bili kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je upitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno su upitao da li ćemo vidjeti gospodara, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: da li sumnjate u viđenje i mjeseca i sunca kada nema jednog oblačka na nebu? Vjernicima se obraća, obraća se mu'minima, ali u isto vrijeme želi da taj iman uđe u naša srca, ta žudnja i volja za susretno sa gospodarom tebareke ve ta'ala, sa onim koga si obožavao, koga si poštovao, koga si cijenio, čije si propise izvršavao i čiji se zabrana klonio. Znači, da li sumnjate u to viđenje? Niko ne sumnja. Danas, dragi brate, kad izađeš na ulicu i vidiš, znači, u sred bijela dana, kada nema oblačka na nebu, vidiš sunce, da li sumnjaš u viđenje sunca? Ne sumnjaš, tako isto u toku noći. Tako ćemo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi gledati našeg uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Svi, ko svi? Dobri, loši, vjernici, nevjernici, ne. Ovdje će, znači, uistinu moći samo da vide oni koji budu obožavali Allaha tebareke ve ta'ala na dunjaluku, onako kako je on to zahtijevao, kako je on to propisao svojoj plemenitoj knjizi i sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi, svi će biti uskraćeni, neće moći vidjeti Allaha dželešanu. I najveća deređa stanovnika dženeta u dženetu je viđenje Allaha dva puta, znači dnevno, dva puta dnevno, ujutro i navečer. To će biti najveća deređa u dženetu. Za takve trenutke ljudi nastoje da se umili, ljudi nastoje, iskreni vjernici, da se umili Allahu tebareke ve ta'ala, da dožive taj trenutak susreta sa gospodarom, sa svojim voljenim, onoga koga su volili, koga su obožavali, koga su cijenili, koga su veličali. I zato, za to veličanje, za tu želju postoje znakovi. Da li si ti, Habibi, od takvi? Da li je sestra od takvi? Da li smo mi od takvi? Možeš biti vjernik, u smislu da tvrdiš da si vjernik, ali da li ti obožavaš Allaha dželešana kako on to zahtjeva od tebe? Da li obožavaš, to je pitanje meni, vama, svima, da li obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako je to naredio? Vjera nije došla da bi svak od nas ištihadio, da bi svak od nas pokušao, znači, na neki način da pomisli ovaj put ja mogu, znači, sad osmisliti, smisliti i taj put će me odvesti kao Allahu tebareke ve ta'ala. Ne, znači taj meneđ, taj put ne postoji osim put i meneđ poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je Allah dželešanu slao vjerovjesnike, slao poslanike da bi ukazali ljudima kako će Allaha tebareke ve ta'ala obožavati, kako će se ljudi, znači, kako će i na koji način robovati Allahu tebareke wa ta'ala. Zato Allah dželešanu kaže: ja'lemune zahiran min al-hayati dunya. Ti ljudi koji su u gafletu i nemaru, oni su spoznali i upoznali šta? Vanjski dio svijeta. Ovo što mi danas vidimo kao materijal, samo vjeruju to, ono što vide, vajštinu ovoga dunjaluka. Međutim, kaže Allah dželešanu: hum anil ahireti hum gafilun. Ali oni su naspram ahireta u velikom nehaju. Ne znaju, nisu upoznali ahiret, a su upoznali dunjaluk. I zato vidimo da ljudi koji žude za dunjalukom, kad dunjaluku, zbog dunjaluka se srde, zbog dunjaluka su zadovoljni kad imaju, zadovoljni kada nemaju, znači srditi su i slično. Sve radi dunjaluka, zbog čega što im je dunjaluk glavna stvar. Glavna stvar u njihovom životu, a u stvari spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala.
njegovog veličanstva, njegovih lijepih imena, savršenih osobina kojima se Allah subhanahu wa ta'ala opisao, oni tu ili u tome, znači, nema ih. Ne natječu se, ne uče, ne izučavaju, ne žude, ne žele. Ali kada pogledaš dunjalku, dunjalku su najuspješniji, najbolji su. I kažu neka dunjalku, dobro, mi nismo protiv dunjalka, ali smo mi protiv one osobe koja se samo prepusti dunjalku kako je ovaj kuranski ajet opisao. Znači da upozna samo dunjalku, dunjalučke ljepote, da žudi za dunjalukom, da radi za dunjaluk, a da za ahiret uopšte ne radiš ništa. A da bi radio za ahiret, moraš upoznati Allaha subhanahu wa ta'ala, svoga stvoritelja, svoga gospodara, onoga koji ti je podario vajale lakum sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Onaj koji vam je podario i vid i sluh i znači razum, kako bi bili zahvalni, kako bi Allahu znači zahvaljivali, kako bi ga obožavali, kako bi bili iskreni pravi vjernici. Onaj koji to shvati, koji razumije da njegov gospodar Allah tebarek ve taala, on mora da potraži, da vidi šta to njegov gospodar traži od njega. I Allah dželešanuhu kada je ukazao na ovu činjenicu da je većina ljudi bezbrižna u nemaru i gafletu, naravno da postoje oni koji nisu takvi, koji vjeruju, koji očituju, koji rade za Allaha tebareke ve taala i za ono što je on pripremio u vječnoj kući, a to je džennet. Znači postoje takvi vjernici. Mi smo inšallah jedni od tih i nadamo se tome. Nadamo se i molimo Allah da će nas učini od njih. A isto tako da nas učini sebebom da budemo uputa, znači za one koji nisu na tome. Zato se postavlja i najveće pitanje, koji je naš gospodar kojeg mi obožavamo? Da li smo ga uistinu spoznali? Da li smo, znači, razumjeli njegove naredbe, njegove zabrane? Šta Allah tebareke ve taala traži od nas? Šta zahtjeva od nas? Sad će mi on subhanahu wa ta'ala zadovoljan. To su znači vrijednosti, odnosno faide i koristi spoznaje Allaha subhanahu wa ta'ala njegovih savršenih osobina. Uhibbu Allaha wal Islama wal Qur'ana wal Jannah. Uhibbu jahafil al-imani tarfa'u rajata sunnah.